Osnovna škola Milan Mijalković u Jagodini ima status e-twinning ustanove. Kao takva predstavlja model i uzor modernog pedagoškog pristupa ne samo u Srbiji, već i u Evropi. Da kao obrazovna ustanova ide dobrim putem, pokazuje i njeno učešće u novom, za nju drugom po redu, programu koji finansira fondacija Erasmus. Radi se o programu STEAM koji obuhvata nauku, tehnologiju, mašinstvo, umetnost i matematiku i kroz koji deca na modern i zanimljiv način uče nove stvari. Deca su od malena radoznala, tako da im ovaj način učenja omogućava da na lakši i lepši način isprepliću sva ta znanja i svih tih nauka, na lepši način dolaze do saznanja, zaključuju sami i da se spremaju za neka zanimanja za 21. vek. Omogućava da ojačavaju kompetencije digitalne, što je u današnje vreme veoma neophodno. U projektu STEAM, čiji je slogan Naš inovativan put do učenja, ova jagodinska škola učestvuje sa još 5 zemalja, Češkom, Poljskom, Turskom, Velikom Britanijom i Španijom. Učitelji iz ovih zemalja su posjetili jagodinsku školu gde će boraviti narednih nekoliko dana. Oni su pohvalili saradnju sa osnovnom školom Milan Mijalković i istakli značaj ovog projekta za sve učenike. Naša saradnja je odlična i ovo je divna zemlja. Učitelji su uradili dosta da se ovde osjećamo prijatno. Deca su spremila divnu priredbu za nas i unapred smo se radovali da ih vidimo. Dugo se poznajemo sa timom iz Srbije, volimo se i poštujemo međusobno i jako smo povezani. Iz osnovne škole Milan Mijalković naglasili su da je ovaj projekat jako značajan za njih, kao i poseta njihovih kolega iz inostranstva. Tu su naše kolege iz 5 zemalja koje su se prepoznale u radu sa decom i svidjelo im se ono što mi radimo, došli su da vide kako mi to radimo i za izvesni vremenski period koliko projekat traje, obiđemo i mi njih i da vidimo šta to oni rade na istu temu. Gosti su prisustvovali i zanimljivoj priredbi koju su za nju spremili učenici ove škole kao znak dobrodošlice. Učitelji iz inostranstva će u narednih nekoliko dana imati prilike da se upoznaju sa srpskim obrazovnim sistemom i znamenitostima Jagodine, a osnovnu školu Milan Mijalković već u januaru očekuje uzvratna poseta kolegama u Poljskoj.